Ovo je Aleksandar Vučić koga vi sad vidite. To je čovjek koji je najevropejac. Dakle, Aleksandar Vučić koji je bio u Srpskoj radikalnoj stranci nije pregovarao Kosovo i Metohiji, nije potpisivao briselske sporazume, a onda se on, kako oni kažu, proevropski transformisa. I onda je on postao jako dobar tom takozvanom civilnom društvu. Znate, on je postao dobar i Šrederu, i Širaku, i Makronu, i Angeli Merkel, svima onima kojima nije bio dobar dok je u Srpskoj radikalnoj stranci. Prema tome njemu, da razrešimo jednom tu dilemu, njemu legitimitet nije dala Srpska radikalna stranka, nego Makron, Širak, Angela Merkel i drugi. Pa mu je dao kredibilitet Veran Matić, pa mu dala Sonja Licht, pa mu dala Vesna Pešić koja je pozivala da se za njega glasa u vreme kada sam ja kao i danas govorio da je Aleksandar Vučić izdajnik.